Vas pozdravim sve medije prisutne, da vam se zahvalim na odzivu na ovu našu konferenciju za štampu koju smo organizovali zajedno Centar socijalni rad i Crveni krst, Aco Savić, ja kao direktor. Povod je po meni lijepe prirode, zato što smo danas potpisujemo ugovor o saradnji, jedan protokol kojim smo se dogovorili da u buduće vršimo prijevoz djece sa posebnim potrebama od kuće do centra i od po potrebi još i do škole gdje djeca neka pohađaju školu, besplatan prijevoz koji ćemo organizovati u saradnji, znači Centar socijalni rad. Mi ćemo finansirati, izdvajati sredstva iz budžeta zato da to ne košta roditelje te djece, da im olakšamo njihov i vremenski, da im to praktično olakšamo, a i materijalno svakako, jer stoji za vas da svaki dan voze djecu i vrijeme gube, mogu upotrijebiti za neke druge svrhe. Tako da smo se dogovorili da Centar socijalni rad iz svog budžeta izdvaja mjesečno, odnosno na mjesečnom i godišnjem nivou potrebna sredstva, i da tu djecu dovozimo od kuće do centra, do dnevnog centra i nazad i do škole. Napomenut ću da je tu organizovano, bit će vozilo, bit će vozač profesionalni, bit će pratilac stručni uz tu djecu u toku vožnje, znači svo vrijeme će djeca biti pod nadzorom, obezbijeđena i sigurna, da tako kažem. I tako da se ja zahvaljujem i Crvenom krstu koji će za ovu svrhu da angažuje svoje prijevozno sredstvo, i te dvije osobe, znači vozač profesionalni i pratilac, će biti kod njih zaposleni i urira. Mi ćemo to finansirati iz našeg budžeta centra. Koliko novca i koliko djece? Pa djece mi imamo u centru nekih 20-ak, a koristit će koliko ima potrebe djece. Sad ja ne znam tačno, sigurno 10-ak djece će to da koristi, a to košta na nivou mjeseca 2800 i ne znam 80. 2880 maraka, odnosno na godišnjem nivou to je nekih 36, 7 do 40 hiljada maraka, s tim da će u ovoj prvoj godini i Crveni krst da tu snosi dio troškova nekih, ja mislim, mjesečno 300, 400 maraka, tako da ćemo u buduće gledati, da, jer smo mi malo u problemu što je budžet već usvojen. Ovo nam sada ulazi kao jedna dodatna aktivnost, ali smo našli neke mogućnosti zajednički da sad zajednički to isfinansiramo, a onda ćemo vjerovatno nekim rebalansom ili budžetom za narednu godinu to se obuhvatnije predvidjeti da bude bez problema. Ali za ovu tekuću godinu smo iznašli modalitet da to praktično već od narednih par dana, ne znam, ja ću to reći, profunkcionše, i da time zaista napravimo jednu olakšamo, ja kažem, prije svega porodicama koje imaju te probleme, i djeci i roditeljima, da to lakše premosti te probleme. Znači, djeca koja dolaze svakodnevno u dnevni centar, a i ona koja idu u školu, tako Da, imaju te ova, probleme. isto, znači, dovozimo u dnevni centar kad treba, iz dnevnog centra u školu, iz škole, tako, znači, bukvalno jednu kompletnu uslugu da pružimo toj djeci. Za sada je broj djece takav da otprilike možemo to u dobroj mjeri da to popunimo i da obavimo tu našu misiju. Kako su oni do sad dolazili? Jesu njih dovozili Roditelji su roditelji? dovozili, mučili se s njima, gubili su i vrijeme na to, vjerojatno ona, troškovi prijevoza, vrijeme čeka, tako da smo, ja mislim, u dobroj mjeri olakšali tu situaciju koja ne do Bog nikome, ali šta ćemo, to je život i moramo da živimo sa svim tim problemima. Ali su svi nešto kažem. Ne moraš odgovoriti sve, pa Evo, pomaći se, ma ja. začin Pomaći se ja. Samo još onda morate se Još da vi Okej, malo evo ja još malo. Može. Dakle, mi danas potpisujemo sporazum o saradnji usluge besplatnog prevoza djece s posebnim potrebama od dnevnog centra do škole i po kriterijima koji će Centar za socijalni rad da napravi i od kuće do dnevnog centra, od dnevnog centra do kuće. Za sada svi polaznici koji idu u školu, dakle od 21 djeteta koji su korisnici dnevnog centra, sedmero ih ide u školu, sve možemo da ih vozimo u školu, sve možemo da ih vraćamo kući. To je definitivno dogovoreno i to znamo.
a po nekim kriterijima koji će centar socijalne rada napravi, da li je to u pitanju socijalno stanje, da li ima, čak imate porodice koje imaju i dvoje djece, njih ćemo biti u obavezi i oni će nam biti, odnosno prioritet, gdje dolazimo. Jer zaista ovdje ono što mi želimo da postignemo, da tim roditeljima oslobodimo neko njihovo vrijeme koje će imati za svoje dnevne obaveze, jer imajući u vidu činjenicu da porodice koje su u takvom problemu, u 90% slučajeva jedno od roditelja ne radi, a u nekim porodicama čak i dvoje. Tako da ovom uslugom ćemo im dati neko slobodno vrijeme da imaju da porade svoje dnevne obaveze i da nešto urade. Sad mi smo, ovo ćemo sprovoditi sa postojećim kapacitetom, postojećim ljudima. U početku nije pilot projekta, ali to je neki početak, sa ciljem da u narednom periodu napredim uslugu, što znači obezbeđivanje možda nekog specijalnog namjenskog vozila sa rampom za lica sa invaliditetom i isto tako većeg broja ljudi. Sa direktorom smo razgovarali, obzirom da je budžet takav, mi smo uspjeli da tu financijsku konstrukciju sada krenemo na ovaj način, ali Centar za socijalni rad kao ustanova i mi smo zainteresovani u akciju da unaprijedimo i da je u nekom narednom periodu napravimo još boljom, da bi mogli sve korisnike dnevnog centra da obezbijedimo. Ono što je veoma važno ovdje napomenuti, roditelji nemaju nikakav trošak, to sve troškove snosi Centar za socijalni rad i malim dijelom gradska organizacija Crvenog krsta. Uradili smo anketu prije ovog potpisivanja sa roditeljima, svi su zainteresovani, svi veoma su fino podržali ovu akciju. Uskoro ćemo napraviti jedan sastanak sa njima da upoznaju osoblje. Naše osoblje će od ponedjeljka provesti 7 dana sa djecom ovdje u centru bez prijevoza, dakle da ih djeca upoznaju, da se naviknu, da se priviknu. Vozač je profesionalni vozač sa dugogodišnjim vozačkim iskustvom i osoba koja je pratilac je nastavnik razredne nastave sa dugogodišnjim iskustvom rada sa djecom sa posebnim potrebama kao asistent u školi. Tako da ovo je jedna od lijepih usluga koje smo u ovom momentu u stanju da napravimo, a mi već u narednom periodu se očekujete sigurno još neku konferenciju povodom drugih vidova saradnje. Ja sam rekao već u prethodnom obraćanju da mi planiramo ovdje provesti projekat, odnosno uslugu kućne njege koja je izuzetno potrebna u gradu Bijeljini, gdje imamo veliki broj ljudi kojima je potrebna kućna njega. Kućna njega znači vođenje računa o starijim licima preko 60 godina koja žive sama i koji nisu u mogućnosti da izlaze iz svojih domova i rade neke kućne stvari. Dakle, tu je podrška u svakom mogućem smislu, osim medicinskom smislu. Dakle, da se plate neki računi u banci, da se kupe osnovne životne namirnice, operu tanjir, pomogne oko ručka, skuva kafa. Nekim ljudima je potreban čak i razgovor. To je otprilike sat i pol vremena provođenja vremena sa tim korisnicima. To je ona gerijatrijska kluba što je bilo nekako? Ni. Kućna njega je pomoć u kući. To funkcioniše u jednim dijelom opština, funkcioniše kod naših kolega u Šamcu, veoma se lijepo pokazalo, tako da to je naravno saradnje sa UNDP-om projekat i sa Centrom za socijalni rad. Mi kao gradska organizacija Crvenog krsta imamo sreću da je Centar za socijalni rad izuzetno organizovan i stabilan, što nije slučaj u nekim drugim opštinama, tako da oni imaju otežavajuće okolnosti, a mi ovdje već i što se tiče i organizaciono i financijski, Centar za socijalni rad može ovdje da učestvuje u raznim projektima, tako da ovo su samo neki početci. Mi, Bogu hvala, imamo veliki broj volontera, imamo veliku želju, nažalost imamo i potrebu za ovakvim vidovima usluga, ali sve što bude do nas, mi ćemo to da uradimo naravno. Tako je, volonteri Crvenog krsta, a koordinator svih tih volontera mora bude stručno lice medicinskog karaktera. A koji je to broj volontera? U ovom slučaju je 6 volontera koji će da opslužuju nekih 70 korisnika. Mene mi je možda dole u dnevnom centru nekog od roditelja koji će koristiti usluge prevoza? Sada mislim, nema. Sada je smjena, ja sam već u organizaciji naučio i te smjene, sada trenutno nema. Ali nakon ovog upoznavanja sa osobljem, mi ćemo svaki dan voziti, pa možemo jedan dan da vas pozovemo nakon 10 dana provođenja usluge, čisto da vidite vi reakciju